Ovo je potresno svedočenje o najvećoj podvali veka u leskovačkoj policiji i pravosuđu. Kada je povredom prava na dokazivanje nevinosti i povredom prava na odbranu povređeno ljudsko i zakonsko pravo Božidara Stojanovića iz Leskovca, protiv koga je 8. novembra 2005. kao načelnika opštinske uprave za finansije u Leskovcu montirano hapšenje i nakon montiranih istražnih radnji montiran sudski proces koji je mimo svakog razumnog roka skoro 5 godina nepravedno vođen i dana 24. juna 2011. bez utvrđenog i obezbeđenog jednog dokaza kojim se tvrdi i dokazuje kada, gde, kako i čime je Božidar Stojanović izvršio zloupotrebu službenog položaja, sudija Višeg suda u Leskovcu, 3. pretresnog veća, po redu u predmetu 15-10, Milomir Aleksić formira nepravedan stav protiv Božidara Stojanovića i donosi monstruoznu presudu od 10 godina zatvora, čime je sudija Milomir Aleksić Božidaru Stojanoviću naneo tešku nepravdu i u 21. veku napravio mali slučaj Dreyfusa. Zbog neverovatnih oblika manipulacije i podvala u svim fazama ovog slučaja, kao i prikrivanja od javnosti ceo tog postupka, molim sve dobronamerne ljude, kao i ljude iz struktura kojima se Božidar Stojanović u nastavku obraća, da nastoje da izvrše uvid u ukazivanje Božidara Stojanovića i pruže pomoć u ostvarivanju njegovih prava za zaštitu ljudskog dostojanstva kako samog Božidara, tako i njegovoj porodici, koja trpi teške posljedice ovog 6-godišnjeg progona. Manji je zločin osloboditi 10 krivih nego osuditi jednog nevinog. Ja sam Božidar Stojanović, bivši načelnik opštinske uprave za finansije iz Leskovca. Obraćam se apelom za pomoć Udruženju za zaštitu ljudskih prava, Agenciji za borbu protiv korupcije, strukovnim udruženjima advokata i pravnika Srbije, Republičkom javnom tužiocu, Republičkom tužilaštvu za organizovani kriminal, ministru pravde, ministru unutrašnjih poslova, svim medijima i svim građanima Srbije, u cilju da mi se omogući pravo na dokazivanje moje nevinosti u takozvanoj aferi socijala iz 2005. godine. U pomenutu aferu sa meseca oktobra i novembra 2005. godine raznim nedozvoljenim službenim radnjama i manipulacijama odgovornih lica i SUP-a, okružnog javnog tužilaštva i okružnog istražnog suda u Leskovcu, koji su organizovani sa Gojkom Veličkovićem, tadašnjim predsjednikom opštine, učestvovali u proizvodnji i podmetanju falsifikovanih i fiktivnih dokaza na moju štetu, kako bi me 8. novembra 2005. godine lažno prijavili i označili za organizatora grupe lica koja pripadaju po službenim radnjama kabinetu predsjednika opštine i po partijskoj opredeljenosti Socijalističkoj narodnoj stranki, na čijem čelu stranke je bio isti taj Gojko Veličković. Moja grupa je
vršenjem više krivičnih dela preko rešenja jednokratne novčane pomoći otimala veći deo iznosa od građana, to jest korisnika jednokratne novčane pomoći, i da je tako prikupljeni novac u celosti, navodno lice saoptuženi Brasta Popović meni donosio na raznim mestima po gradu koja sam ja navodno određivao, a ja sam jureći biciklom isti pokupljao od Brasta Popovića i da sam taj novac ubacivao u takozvani crni budžet Socijalističke narodne stranke. Kojoj partiji nikada nisam pripadao, niti sam znao gde je sedište partije, niti sam znao kojim problemima se partija nosi. Radi informisanja stavljam na uvid ovaj predmet kojim sam navodno izvršio krivično delo zloupotrebu službenog položaja, to jest bicikl koji im više od 40 godina koristim kao jedino prevozno sredstvo za odlazak na posao i za sve ostale potrebe. Gojko Veličković ni na jednu okolnost oko zloupotrebe rešenjima jednokratne novčane pomoći nije saslušan sve do 2. decembra 2005. godine. To je skoro mesec dana od mog hapšenja. Pored pokazatelja i dokaza iz postojeće službene dokumentacije, kao i dokumentacije nastale iz službenih radnji policije od 24. oktobra 2005. godine, kada je na sednici Skupštine opštine donesen zaključak da se SUP i okružno javno tužilaštvo hitno uključi u istraživanju zloupotrebe rešenjima jednokratne novčane pomoći, pa do 8. novembra 2005. godine, kada sam kao potpuno nedužno lice protivpravno uhapšen. Da je Gojko Veličković zloupotrebio službeno ovlašćenje člana 14 odluke o budžetu opštine Leskovac iz 2004. i 2005. godine, po kome je jedino on bio ovlašćen da odlučuje o korišćenju sredstava tekuće budžetske rezerve za ove namene, u visini do 30.000 dinara. Stavljanje na uvid i čitanjem istog dokumentuje moje navode. Stavno 14, dakle, kaže se sledeći. O korišćenju sredstava tekuće rezerve, kao i izmene za koje odlukom o budžetu nije utvrđen korisnik sredstava, odluku donosi izvršni organ opštine. Drugi stav. Ovlašćuje se predsednik opštine da odluče o korišćenju sredstava i stava 1 ovog člana u iznosu do 30.000 dinara. I treći stav. Predsednik opštine je u obavezi da prilikom razmatranja odluke u izvršenju budžeta Skupštini podnese izveštaje o utrošku sredstava iz tekuće budžetske rezerve. Da je Gojko Veličković inicirao i omogućio kriminal sa rešenjima jednokratne novčane pomoći radnicima svog kabineta i članovima svoje partije, odnosno Socijalističke narodne stranke, što se vidi iz dokumentacije nastale u predkrivičnim istražnim radnjama policije. Stavlja se na uvid službena beleška koju je sačinio ovlašćeno lice SUP-a Ivan Knežević dana 6. novembra 2005. godine, a uzeta od Marine Arsić kao građanina i kao člana Socijalističke narodne stranke i odbornika iste stranke u Skupštini opštine Leskovac. Go, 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 go.